Menadžment kompanije Alumina ponovo je pred najradosniji hrišćanski praznik uz porodice sa teškim materijalnim statusom na području grada Zvornika. Pokloni iz najvećeg zvorničkog kolektiva treba da im budu mala pomoć da osjete radost praznika u svojim domovima. Mi smo u saradnji sa Centrom za socijalni rad i udruženjem roditelja sa četvero i više djece, naši anđeli iz Zvornika, kreirali jednu ideju da u božićnim i novogodišnjim praznicima obradujemo najsiromašnije porodice sa područja opštine Zvornik. Definisali smo te korisnike zahvaljujući određenim podacima iz Centra za socijalni rad i radi se ukupno o 47 porodica koje će predstavnici pomenutog udruženja Centra za socijalni rad i naše kompanije obići u predbožićnim praznicima i donirati određene božićne poklone kako bi na neki način unijeli radost u domove najsiromašnijih porodica na području naše opštine. Humanitarni karavan iz Alumine posjetio je porodice koje teško žive u 18 naseljenih mjesta, od Zelinja do Pilice. Želim da se zahvalim kompaniji Alumina na pomoći koju smo danas dobili. Živim u zajedničkom domaćinstvu sa tatom koji je penzioner i sa dvoje dece. Pomoć koju smo danas dobili mnogo mi znači. Sada će i moja deca imati pečenicu za Božić i hvala puno ljudima iz Alumine. Živim u Kiseljaku sa suprugom i šestero dece. Ovom prilikom želim da se zahvalim Centru za socijalni rad i kompaniji Alumina koja mi je obezbedila pečenicu i paketiće za decu. Mnogo mi znači s obzirom da nemam prihoda. Imam šestero nas članova, ja i moj suprug i četvero djece. Zahvaljujem se Centru za socijalni rad i kompaniji Alumina što su nam obezbedili pečenice i paketiće djece. Kao i prethodnih godina, kompanija Alumina je, a posredstvom Centra za socijalni rad, obezbijedila pečenice za najugroženije porodice naše opštine. Za razliku od prethodne godine, Alumina je obezbijedila duplo više pečenica, tako da je ove godine obezbijedjeno 47 pečenica i 50 paketića za napred navedene porodice. Uprkos specifičnim uslovima poslovanja, kompanija Alumina nastoji da brojnim primjerima manifestuje svoju društvenu odgovornost. Kako kažu u menadžmentu fabrike, Alumina nadrasta prostor u kome živimo i radimo, a novi izazovi zahtijevaju da usvajamo najbolje svjetske prakse kada je u pitanju poslovanje Alumine, kako bi popravili ugled i imidž naše kompanije, ali isto tako i ugled Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu mi razrađujemo jedan dokument u našoj kompaniji koji smo nazvali Smjernice za unapređenje društveno odgovornog poslovanja. To je dokument koji obuhvata najbolje svjetske prakse koje su kreirale svjetske međunarodne organizacije poput UN-ovog Global Compacta, poput OECD-ovih smjernica za unapređenje društvenog odgovornog poslovanja, smjernica Međunarodne organizacije rada ILO, MN deklaracije itd. Očekujemo da će taj dokument dobiti podršku i menadžmenta i uprave Alumine i da ćemo u idućoj godini imati jedan obavezujući dokument koji će društveno odgovorno poslovanje kompanije Alumina podići na jedan vrhunski nivo.